Buduće pozorište Šopolović je jedno od najnagrađivanijih omladinskih predstava u Srbiji. Ovo je njeno 11. izvođenje i kao tako za nas je veoma posebno. Ovoga puta igramo pred našom publikom. Za našu. Ovo je borba iz koje svi moramo izaći kao pobednici. 28. mart u 20. časova. Velika scena Šabačkog pozorišta. Igramo za život. Pomozimo Ani da pobedi.